Dobro večer, ja sam Adisa Dedić-Kološ, vijesti dan. Evropska komisija dala uvjetno pozitivno mišljenje za Bosnu i Hercegovinu za otvaranje pregovora, uvjet ispunjavanje 14 prioriteta. Izraelska vojska steže obruč oko grada Gaze, desetine zdravstvenih ustanova van funkcije, prijeti humanitarna katastrofa. Nakon trovanja više osoba gaziranim pićima u Hrvatskoj, Agencija za sigurnost hrane provodi mjere opreza na tržištu Bosne i Hercegovine. Raspisana potjernica za Ivicom Miškovićem, presuđenim pedofilom, nakon bijega iz osnovnog suda u Banja Luci. Dugo očekivani izvještaj Evropske komisije o napretku u Bosni i Hercegovine donio je djelimično dobre vijesti i preporuke za otvaranje pregovora. Bosna i Hercegovina se kreće naprijed što se tiče procesa pridruživanja, ali i dalje ostaje uvjet ispunjavanja 14 prioriteta. Evropska komisija pozdravlja reformske napore koje Bosna i Hercegovina napravila. Konkretno, poduzeti su koraci i preuzete obaveze u pravcu ispunjavanja ključnih prioriteta i rješavanja koraka navedenih u preporuci komisije za kandidatski status. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine usvojilo je strategiju za borbu protiv organiziranog kriminala, strategije i akcijne planove u oblasti migracija i borbe protiv terorizma, te imenovalo nadzorno tijelo za provođenje strategije procesuiranja predmeta ratnih zločina. Sve ovo su pomaci, kao i mnoge druge učinjene stvari, ali bez obzira na to, Bosna i Hercegovina ostaće na čekanju za otvaranje pregovora sve do ispunjavanja ključnih obaveza. Komisija preporučuje Vijeću otvaranje pregovora o pristupanju kada se postigne određeni stepen koji je vezan saglasnosti za članstvo. Komisija preporučuje otvaranje pregovora sa Bosnom i Hercegovinom pod uslovom kada je nužni nivo saglasnosti sa kriterijima za članstvo budu ispunjeni. Sve u svemu potrebni su dalji napori Bosne i Hercegovine da ispuni svih 14 ključnih prioriteta navedenih u mišljenju komisije. Mnogi su potakli raspravu o Bosni i Hercegovini. Članovi komiteta su burno reagovali na neke dijelove izvještaja. Od komesara su pojedini parlamentarci tražili konkretne odgovore o Bosni i Hercegovini. Niste pomenuli Milorad Dodik kao nedestruktivan političar. Dakle, da li je zato uslovan pristanak za Bosnu i Hercegovinu za početak pregovora? Jasno, razlog za to su dakle secesionističke aktivnosti predsjednika Republike Srpske i blokada koje je Republika Srpska pravi i prijetnje o secesiji koje dolaze s te strane. Nemaju krokodilske suze za Bosnu i Hercegovinu. Morate onda da pritisak da vršite, da otvorite pregovore, jer to je jedini put naprijed. Bez obzira na blokade, jasna poruka iz EU parlamenta. Bosna i Hercegovina učinila je ono što dugo nije i neće biti odbačena zbog blokada jednog čovjeka. Zato je naša poruka jasna i glasna, vrata su otvorena. Mi smo spremni da ponovo procijenimo napredak u martu i onda pregovori o pristupanju mogu započeti. Svi pozdravljaju otvaranje pregovora sa Moldavijom i Ukrajinom, ali i potvrđuju podršku zemljama Zapadnog Balkana. Albanija se potpuno uskladila sa, da kažemo, vizijom Evropske unije, to treba imati na umu. Vidimo da je parlament također vrlo aktivan u procesu pristupanja. Mi vjerujemo da će taj dijalog da se nastavi. Godinama smo podržali proces proširenja Zapadnog Balkana i pomno smo promatrali poteškoće s kojim su se suočavali, ali nadam se pozitivnim rezultatima. Mislim da je ovaj historijski dan donijet će dosta izmjena za cijeli evropski kontinent, ne samo za zemlje koje su u procesu pristupanja. Kad se radi o Ukrajini, zaista je, dakle probija led. U svjetlu rezultata koje su postigle Ukrajina i Moldavija kao i napora koji su u toku, komisija je preporučila vijeću da u obje zemlje otvori pregovore o pristupanju. Šef delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini, Johan Sattler, uručio izvještaj Evropske komisije o Bosni i Hercegovini za 2023. godinu predsjedavajućoj vijeća ministara Borjani Krišto.
Sattler je tom prilikom poručio kako je riječ o uvjetnom otvaranju pregovora i da su vrata Europske unije širom otvorena za Bosnu i Hercegovinu, uz naglasak da u izvještaju stoji tačka koja navodi da Bosna i Hercegovina i prije marta 2024. može dati argumentaciju da zemlje članice donesu odluku o otvaranju pregovora. Ovaj uspjeh koji danas imamo, koji je prepoznat, je rezultat dogovora, uvažavanja, dijaloga i konsenzusa. I to je princip i put kako da dođemo i do onih stvari o kojima se očekuje. I ja sam uvjerena da mnoge stvari koje danas već imamo, koje sam ja spomenula, a tiče se mnogih odluka, odnosno legislativnog dijela na određene zakone, da je u dobroj mjeri usuglašen. Naravno, ta usuglasnost podrazumijeva političke predstavnike unutar sva tri konstitutivna naroda u Vijeću ministara i to smo imali i ja vjerujem kako je u dobroj mjeri usuglašen da ćemo u skorijem vremenu doći do usuglašavanja po svim ovim preostalim pitanjima. Nadam se da će evo i ovakav jedan dobar izvještaj biti poticaj da nastavite raditi ono što ste pokazali ljetos, završiti ove zakone koje smo spominjali, zakon o suzbijanju pranja novca koji je spreman da ide u proceduru koji može biti usvojen. Dakle, imamo sve uslove za finalizaciju pregovore sa Frontexom što je važno za granice. Zakon o sudu 95% tog zakona je usaglašen. Nema nikakvog razloga da bude i ovaj propis u zastoju. I tekako bi bilo u interesu građana Bosne i Hercegovine da već u narednim sedmicama prije sastanka vijeća 14. decembra ostvarujete napredak. Je li Evropska komisija prepoznala pozitivne korake Bosne i Hercegovine ili je izvještaj o napretku u Bosni i Hercegovine rezultat strpljenja ili geopolitičkih kretanja? Donosimo političke reakcije i analizu stručnjaka. Širom otvorena vrata Evropske unije, ključna je poruka i važna stvar koja se desila Bosni i Hercegovini. Uslovi ostaju isti, na njima se mora predano raditi. Ovo je komentar Elmedina Konakovića, ministra spoljnih poslova Bosne i Hercegovine. Čini mi se da su danas, mogu tako reći, zabilježili jednu malu pobjedu koja ne smije nikako biti razlog za euforiju, ali mora biti razlog za nastavak i dalji intenzitet ispunjavanja propisa iz 14 prioriteta i svih drugih reformi koji građanima Bosne i Hercegovine donose određene benefite. Reformski napori su prepoznati, tako je navedeno i u izvještaju Evropske komisije. Na to je uticalo formiranje Savjeta ministara Bosne i Hercegovine i usvajanje važnih zakona, strategija i akcionih planova. Radili smo i radimo sa velikom energijom da se naša zemlja pozicionira tamo gdje pripada, gdje će biti sigurna i bolja za sve naše ljude. Još puno posla je pred nama i nastavit ćemo naporno raditi kao i do sada. Biće prepreka, ali ćemo nastojati da ih savladamo, nikada na štetu države. Danas je Evropska komisija preporučila otvaranje pristupnih pregovora s Bosnom i Hercegovinom nakon što se postigne potreban nivo usklađenosti. Duboko posvećeni evropskoj budućnosti naše domovine, nastavit ćemo čvrsto raditi na tom cilju. Bilježe se negativni pomaci u Republici Srpskoj, navodi se kršenje ustavno-pravnog poretka, secesionistička politika i ograničavanje slobode izražavanja. Rukovodstvo u ovom entitetu očekivalo je bezuslovnu preporuku za otvaranje pregovora. Mi razumijemo da Evropska komisija zalaganjem za vladavinu prava smatra da u skladu sa jednim od 14 prioriteta ove mjere znače automatski prestanak međunarodnog intervencionizma, odlazak OHR-a i lažnog visokog predstavnika i odlazak stranih sudija u Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine. Ako je ovo cilj Evropske komisije, onda smo na istom putu. Ako nije, onda su jasne spekulacije i tako visokog tijela i potvrda lažnog zalaganja za suverenitet Bosne i Hercegovine. Mogli su iz Evropske unije direktno odbiti Bosnu i Hercegovinu i ništa im ne bi mogli prigovoriti. Ovako nam ipak šalju poruku da smo u krajnjem cilju dobrodošli u Uniju, ali da je sada sve do nas. Ako se nekome ne dopada ovakva odluka, krivca ovaj put ne treba tražiti u Evropskoj uniji. Utopijski je bilo očekivati otvaranje pregovora. Strpljenje za Bosnu i Hercegovinu postoji isključivo zbog geopolitičkih odnosa. Jedno je potvrditi status, a drugo je zaslužiti ga. Bosna i Hercegovina na ovaj način samo, ajmo rečeno, produžila neka nadanja, a s unutrašnje strane nema neke volje političke prije svega da se to uradi. Činjenica je da bi određene reforme
mogle ići i brže, ali isto tako imamo u vidu prethodno razdoblje. Jasno je da se ovi reformski zakoni konačno donose, da se poduzimaju inicijative, da se sređuje prije svega pravna država, odnosno oni instrumenti koji će pokazati da je Bosna i Hercegovina na toj razini da može kroz određeno razdoblje pristupiti Europskoj uniji. Bosna i Hercegovina teško može biti konkurentan kandidat. To pokazuje sporo ispunjavanje uslova, mišljenje analitičara za evropske integracije. Današnji izveštaj Europske komisije i sama odluka o preporuci za otvaranje pregovora može gledati kao jedna politička poruka, odnosno politička podrška onim u Bosni i Hercegovini koji su u proteklom periodu radili na tome da se ispune određene reforme koje su vezane za EU put. Podsjetimo, Bosna i Hercegovina dobila je kandidatski status u decembru 2022. godine. Za otvaranje pregovora za članstvo u Evropskoj uniji potrebno je ispuniti 14 uslova. Pitali smo i građane da li vjeruju da će vlasti uspjeti ispuniti uvjete za pristup naše zemlje Evropskoj uniji. Evo šta su rekli. Nadam se da će se naši predstavnici potruditi da ispune te uslove. Pa mislim ipak da ćemo uspjeti jer ona je optimista sam. Mislim da se neće ispuniti uslovi na osnovu dosadašnjeg iskustva. Ne znam, baš jedno i drugo, eto zavisi, mislim, situacije. Nisam sad 100% sigurna da li bi baš mogla, zbog situacije u državi općenito. Slučajno ne vjerujem u to, nisam danas slušala vijesti, ne znam o čemu se radi, a u biti ne vjerujem u to. 2024. je na pragu. Obećavaju, pa značilo bi mnogo, ali čisto sumnjam da će se to uskoro dogoditi. Pitanje, sa malim penzijama, platama, slabo. Da ne, neka nažije smo. Ako radiš, bit će dobro. Ako ne radiš, šta god ti da, nema ništa od toga. Treba tu još vremena da se to ostvari, da to krene uopšte. Nisam optimista uopšte. Prvo, znači, mogu da kažem da je to jedan od dobrih koraka. Samo ako naši uopšte počnu uraditi na tome, to bi bio dobar korak pri jednostavnom pristupanju u Evropskoj uniji, gdje bi nam se nama otvorila bolja vrata na tržištu rada i lakšim jednostavnom zapošljavanju, ako bi ljudi uopšte htjeli otići odavde ko planira, ili jednostavno mi bi imali više, da kažem, uvjetno viša primanja od Europske unije za određene investicije za državu, što definitivno treba, što od školstva, zdravstva, policije, sudstva, gdje nam definitivno puno stvari šteka, odnosno ne funkcioniše kako treba. Ne znam ni ja, da su htjeli to uraditi, mogli su davno, ja mislim da je to neka igra, razvlačite sve, daj još, šta god ispuniš, daj još. Oni ako su htjeli nas primiti, zašto nas nisu primili? Mislim da je ovo razvlačenje isto i Turske, da ne sumnjam u to. Velike borbe traju u pojasu Gaze. Izraelska vojska uskoro bi mogla potpuno zatvoriti izlaz na more na sjevernom dijelu te enklave. Izraelci kažu da su u zračnim udarima ubili jednog od Hamasovih vođa, ključnog za nabavku i proizvodnju projektila i ostalog oružja. U svijetu pozive na primirje zamijenili su pozivi na kratku pauzu u borbama kako bi se mogla dopremiti humanitarna pomoć. Broj ubijenih Palestinaca premašio je 10.500. Vlada u Gazi objavila je da je 16 bolnica i 34 zdravstvena centra u pojasu Gaze van funkcije zbog izraelskih napada. Istakli su i da je od prvog dana izraelskih napada na Gazu svake minute u bolnice dovedena jedna povrijeđena osoba. Svakog sata umire 15 ljudi. Bolnica je gađana, bolnici je naređena evakuacija. Medicinsko osoblje je insistiralo da ostane u bolnici, prvo zato što je nemoguće evakuisati bolnicu, nemoguće je premjestiti pacijente koji su na aparatima za spašavanje života. Plus, bilo je 14.000 raseljenih u bolnici koji su odbili dodu. Čak i u periodu koji su zvali koridorom, nijedna osoba iz bolnice Al-Quds nije otišla na jug. Svjetska zdravstvena organizacija objavila je izvještaj u kojem navodi da su izraelski napadi na zdravstvene ustanove rezultirali smrću 509 Palestinaca, uključujući pacijente i zdravstveno osoblje, te ranjavanjem 447 osoba. Od početka sukoba ubijeno je više od 10.500 Palestinaca, od čega više od 240 u posljednja 24 sata.
Izrael ne ubija samo Hamas, ne ubija borce otpora, on ubija djecu, ubija žene i ubija starce. Ovako Izrael uništava zgradu sa djecom, 70 djece i 30 žena u njoj. Pokažite mi nekoga od Hamasa. A ove brojke ne odražavaju stvarnost jer veliki broj leševa i ozlijeđeni ljudi su i dalje pod ruševinama. Više od 70% stradalih su djeca, žene i starci. Što se tiče nestalih, njihov broj je dostigao 2350 građana, među kojima je više od 1300 djece, što znači da broj stradalih značajno raste kako dani prolaze i ruševine se raščišćavaju. Prema procjenama nevladinih organizacija, u gradu Gazi se nalazi još oko 100.000 Palestinaca. Izraelska ofanziva, nakon što je pojas Gaze presječen na dva dijela i najveći grad opkoljen, ulazi u novu fazu urbanog ratovanja. Procjene su da bi borbe mogle trajati mjesecima i da će donijeti veliki broj žrtava. Iako pojedini svjetski lideri pozivaju na kratkotrajno primirje, Izrael kaže da do toga neće doći. Mehable Hamas. Hamasovi teroristi poručuju sebi da će doći do prekida vatre. Nema primirja, idemo dalje. Fokusirani smo na napad u Gazi, a istovremeno djelujemo u svakom od sektora na sjeveru. Mi smo na visokom nivou pripravnosti i spremni smo za borbu protiv terorizma odakle god on dolazi. Njemačka vlada odobrila je domaćim kompanijama isporuku oružja i vojne opreme u Izrael gotovo 10 puta veće vrijednosti nego u cijeloj 2022. godini, pokazuju podaci Ministarstva privrede. Saudijska Arabija u idućim danima će biti domaćin samita arapskih i islamskih zemalja na kojem će se raspravljati o izraelsko-palestinskom sukobu. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Cvijanović doputovala je u radnu posjetu Francuskoj, tokom koje će prisustovati forumu mira u Parizu. U okviru posjete predviđen je bilateralni sastanak Cvijanović i članova predsjedništva Bosne i Hercegovine sa predsjednikom Francuske Emmanuelom Macronom. Planiran je i niz sastanaka sa članovima francuskog parlamenta, velikodostojnicima Srpske pravoslavne crkve kao i predstavnicima srpske dijaspore u Francuskoj. Za sada ne postoje nikakve službene informacije o eventualnim trovanjima bezalkoholnim pićima u Bosni i Hercegovini, ali su iz Agencije za sigurnost hrane Bosne i Hercegovine kao mjeru predostrožnosti obavijestili nadležne inspekcijske organe. Iako su iz Coca-Cola Hrvatska istakli da je riječ o izoliranom slučaju, broj povrijeđenih raste. Prema navodima Hrvatskog ministarstva zdravstva u pitanju su dva proizvoda, aromatizirana voda Romerquella i Coca-Cola u plastičnoj ambalaži. Teško da se radi o teškim metalima koji uzrokuju ovakve ozljede, nego se radi vjerojatno o nekim korozivnim sredstvima i to je najbitnije da vidimo da li postoje neki strani elementi u tom piću, jer piće samo po sebi i sav sadržaj koji je unutra, a ni ti kontaminanti, teški metali koji su uvijek u mikrokoličinama, ne mogu takve ozljede uzrokovati. Osnovni sud u Banja Luci donio je danas naredbu o raspisivanju potjernice za Ivicom Miškovićem, presuđenim pedofilom koji je od jučer u bjekstvu, nakon što mu je izrečena prvostepena presuda. Mišković je pobjegao nakon izricanja presude kojom je osuđen na 4 godine zatvora zbog zlostavljanja maloljetnog djeteta. Pripadnici sudske policije i MUP-a Republike Srpske već 24 časa su na nogama i pokušavaju pronaći Ivicu Miškovića, koji je juče oko 14.30 odmah nakon što mu je izrečena presuda kojom je osuđen na 4 godine zatvora zbog zlostavljanja 9-godišnje unuke, pobjegao iz zgrade Osnovnog suda u Banja Luci. Policija još uvijek nije uspjela locirati i uhapsiti bjegunca. Ivica Mišković je nakon što je osuđen na 4 godine zatvora zbog polne zloupotrebe djeteta i sudnice doveden u prostoriju za zadržavanje koja se nalazi u prizemlju zgrade Osnovnog suda. Dok je čekao da mu se uruči rješenje, Mišković iskoristio priliku i gurnuo policajku koja je bila uz njega. Ona je pokušala da ga spriječi u bjegstvu, ali u tome nije uspjela. Mišković je pobjegao kroz prozor na kojem nije bilo rešetki. Nadzorne kamere alternativne televizije snimile su Miškovića u trenutku dok je bježao. Na snimku se vidi da trči kroz Gundulićevu ulicu iz pravca Leje Svetog Save. Bježao je prema naselju Borik i tu mu se gubi svaki trak. Ne isključuje se mogućnost da je imao pomagača. U sudskoj policiji kažu da se utvrđuje i eventualna odgovornost policajaca koji su sprovodili Miškovića.
Imajući u vidu da evo srpska policija postoji već 20 godina i da je ovo prvi slučaj bjegstva nekoga od lica iz, da kažem, ruku sudske policije, tačnije iz pravosudne institucije. Ja sam preduzeo odmah da se utvrdi odgovornost naših pripadnika koji su sprovodili to lice i koji će biti naravno sankcionisani u skladu sa zakonom sudskoj policiji ako se utvrdi njihova odgovornost. Tokom dana ćemo donijeti odluku imali elemenata disciplinske odgovornosti i eventualnoj suspenziji tih radnika i vođenju disciplinskog postupka. Ivica Mišković je prijavljen još u februaru 2021. godine i tada je uspio pobjeći iz Banja Luke i izbjeći hapšenje, pa je za njim bila raspisana međunarodna potjernica. Mišković je bio lociran u Hrvatskoj, ali budući da je potjernica vrijedila samo za Bosnu i Hercegovinu i da ima dvojno državljanstvo, Mišković se slobodno kretao sve do raspisivanja međunarodne potjernice, zahvaljujući kojoj je uhapšen u Njemačkoj. Nakon toga je izručen pravosuđu Republike Srpske. U pritvoru je proveo godinu i 5 mjeseci, odnosno sve do jučer, dok nije pobjegao iz zgrade suda nakon izricanja presude. Osim djela polne zloupotrebe djeteta, za koje je osuđen na 4 godine zatvora, Mišković se sumnjiči da je i u kaknju silovao 12-godišnjeg dječaka. Za Dnevnik iz Banja Luke, Ljubiša Davidović. U Banja Luci je održana konferencija Kako spriječiti femicid, koju je organizirao Gender centar za jednakost i ravnopravnost spolova u Republici Srpskoj, u saradnji sa UN Women kancelarijom u Bosni i Hercegovini i Švedskom razvojnom agencijom. Definicija femicida unesena je u nedavno usvojeni nacrt zakona o zaštiti nasilja u porodici i prema ženama u Republici Srpskoj. Femicid kao najekstremniji oblik nasilja nad ženama nije nepredvidiv čin. Prethodi mu učestalo i dugotrajno nasilje nad ženama bez adekvatnog i pravovremenog odgovora nadležnih službi. U posljednjih 5 godina u Republici Srpskoj je ubijeno 17 žena. Poruka učesnika konferencije je da nasilnici moraju biti oštrije kažnjeni. Nažalost, od ukupnog broja ubistava u Republici Srpskoj 50% čine žene koje su ubijene od strane supružnika. Prema podacima za 2021. godinu 45.000 žena i djevojaka globalno je bilo ubijeno od strane svog intimnog partnera. To znači da na svakih 5 sati jednu ženu ili djevojku ubije njezin partner. Zbog porasta nasilja u porodici, centri za socijalni rad suočavaju se sa brojnim izazovima i poteškoćama. Važno je, kažu, da žrtve nasilja budu smještene u sigurnu kuću i da dobiju adekvatnu zdravstvenu zaštitu. Neophodno je da ohrabrimo žrtvu nasilja u porodici, prvenstveno da to prijavi nadležnim institucijama. Mi svakako da smo imali slučajeve nasilja, evo ja sam radila u toku prošle godine na slučaju nasilja koje nikad nije prijavljeno, a trajalo je 20 punih godina. U Republici Srpskoj postoje samo 3 sigurne kuće. Na konferenciji je istaknuta potreba proširenja smještajnih kapaciteta za žrtve nasilja i dosljedne primjene nedavno usvojenih zakonskih rješenja, kao i bolje saradnje svih u lancu borbe protiv nasilja u porodici. U Bosanskom kulturnom centru Sarajevo upriličeno je predstavljanje knjiga biskupa Pere Sudara. Riječ je o knjigama Hod po ranama i Snaga je u odricanju od sile i moći. Knjige Pere Sudara, pomoćnog biskupa Vrhbosanskog u miru, Snaga je u odricanju od sile i moći i Hod po ranama po diskursu su 2 različite knjige, a po jedinstvenom i jednako snažnom autorskom pečatu nerazdvojive knjige. Ja sam neki zadovoljan da je s ove knjige izišle s nadom da će polučiti nekakve pozitivne vibracije i da će, kako sam rekao u svom uvodu, barem jednu dušu potaknuti na uvjerenje da smo mi ovdje u ovoj zajedničkoj Bosni i Hercegovini jedni drugima bliži u svemu, u patnji, u stradanju, u nanošenju nepravdi, ali onom dobru koje se manje vidi bliži nego su nam bliži svi. Riječ je o knjigama u kojima Sudar u jednoj sažima svoje iskustva i putovanja za vrijeme rata u Bosni i Hercegovini, a u drugoj novinaru Brani Vrbiću daje veliki intervju o svim aspektima i iskustvima o kojima ga je novinar pitao. Želio sam zaista po uzoru na neke već ranije, jer nikad ne možemo izmisliti toplu vodu, knjige, intervjue, razgovora, napraviti jedan dugački razgovor i pokušati da bude zanimljiv. Dakle, sa osobom koja može govoriti o temama koje se tiču povijesti,
i antropologije i kulture i politologije i teologije. Zasigurno će mnogi biti vrlo zadovoljni sadržajem tih knjiga koje su pisane lijepim stilom, u kojima puno mudrih misli i nadasve moralnih poduka koje nisu zapravo tako, koje ne očekuju da učiniš ono što nije u stanju učiniti samo onaj koji traži od tih ljudi. Riječi pojave Pere Sudara zapažena je i cijenjena posljednjih 30 godina u bosansko-hercegovačkoj javnosti, crkveno-vjerskoj kao i općoj, po promišljenosti i ozbiljnosti, težnji ka istini i objektivnosti, a ne po želji da se svidi svakom. Svjetskom premijerom svog dua francuski umjetnici Emil Parizien i Teo Sekaldi otvorili su ovogodišnji jazz fest. Na istoj sceni u Narodnom pozorištu Sarajevo nastupio je i sedmočlani ansambl Damira Imamovića, sa kojima je predstavljen repertoar novog albuma nastalog po motivima romana Aleksandra Hemona. Ovaj specijalni program osmišljen je kao retrospektiva i premijera, uključujući Damirovu saradnju sa muzičarkom iz Grčke koja živi u Austriji. Do 11. novembra, do kada traje festival, sarajevskoj publici predstavit će se muzičari iz 17 zemalja sa 4 kontinenta. Biće održano 14 koncertnih programa. I toliko u Dnevniku. Hvala na pažnji. Ugodna noć.